Uzrok požara na otvorenom, posebno na njivama, je u većini slučajeva ljudski nemar. Ne tako često, ali može da se dogodi da požar izazove i neispravna mehanizacija na poljoprivrednoj mašini. Recimo, ovdje je sigurno izbačena cigareta, pored puta je pala i požar je krenuo. Mi smo bili tu kod silosa, istovarali žito, što kaže, i vidjeli smo šta se dešava. To je počelo, to je radi plamen, vetar je počeo duvati, to je, stvarno je to bilo i napeto. Međutim, srećom su vatrogasci došli na vrijeme pa su ugasili. Moglo je to biti daleko veća šteta. Znači, to je neko prošao kolima i bacio opušak iz nemara, jer ja sam gledam te pušače, njima je bitno da bace cigaretu, ali ne da ugase onaj opušak, razumete? Znači, oni jednostavno izbaci iz kola da mu ne smrdi u kolima i eto, to se dešava, to su posljedice ovoga gdje je izgorelo, vidite koliko je žita tu izgorelo, gdje je moglo još da se nastavi tamo na toj tabli da nije bilo vatrogasaca. Kukuruz je ovdje s ove strane isto dobio 10 redi, jer bila je velika vrućina, tako da je srećom prošlo je sa minimalno. Kad su ovdje velike temperature i kad su vetrovi kad duvaju, trebalo bi da se vodi računa o tim cigaretama, o zapaljivim tim materijama, da se to tako baš ne baca kao da je sve normalno. Znači, to su ekstremne temperature, to su bile i 40 stepeni temperature, tako da to malo, samo mala šiška pali da plane kao benzin, što kaže. To je kao benzin gore. Zakonom o zaštiti od požara je zabranjeno spaljivanje na otvorenom prostoru i predviđene su kazne od 10.000 dinara za fizička lica, a za pravna lica kazne se kreću između 300.000 dinara i 1.000.000 dinara. Vatrogasno spasilačkom bataljonu Sremskoj Mitrovici u prethodnom periodu zabeležen je povećan broj požara na otvorenom prostoru koji su prouzrokovani spaljivanjem biljnih ostataka, strništa, suve trave i niskog rastinja. I od početka godine, od 450 požara koliko je zabeleženo, 280 su na otvorenom prostoru. Karakteristika ovih požara je što se veoma brzo šire, zahvataju velike površine i mogu da ugroze život i zdravlje ljudi, nanesu veliku materijalnu štetu i ostave posljedice po životnu sredinu. Također, pored toga, ukoliko se nalaze blizu saobraćajnica, mogu da ugroze bezbednost saobraćaja jer smanjuju vidljivost na određenim delovima puta, što može prouzrokovati saobraćajne nezgode. Također, mogu da se prošire na parcele sa neovršenim žitaricama i pri tome prouzrokuju velike materijalne štete, a često se dešava da su i ugrožena čitava vikend naselja jer se radi uglavnom o nekim nepristupačnim terenima. Zakonom o zaštiti od požara je zabranjeno spaljivanje na otvorenom prostoru i predviđene su kazne za fizička lica od 10.000 dinara, za pravna lica od 300.000 do 1.000.000 dinara, s tim što lice koje je izazvalo požar u obavezi je da nadoknadi troškove gašenja požara vatrogasno-spasilačkoj jedinici. U svakom slučaju pojačaće se kontrole na terenu gdje će nadležne službe i organi u saradnji sa nama, da li patrole policije, komunalne milicije, poljočuvarske službe i ostale inspekcijske službe, znači većim prisustvom na terenu omogućiti da se lakše dođe do počinioca tih, da kažemo, izvršilaca paljenja. Mi apelujemo na naše sugrađane da ne vrše spaljivanje, jer pored toga što je zakonom zabranjeno, može izazvati velike materijalne štete, neretko se dešava da su ugroženi ljudski životi, da imamo povređivanja, pa i samih počinilaca koji kada shvate šta su uradili, pokušaju da to ugase i onda praktično dođe do njihovog povređivanja i ne uspeju u tome. Što se tiče preventivnih mera u žetvenom periodu, potrebno je izvršiti kompletan pregled mehanizacije koja se koristi tokom žetve, bez obzira da li se radi o kombajnima, traktorima, priključnim mašinama, postaviti odgovarajuće aparate za početno gašenje požara, zatim na izduvne sisteme hvatače varnica, jer imamo ovaj sušni period
kada imamo velike količine suve materije da kažemo u poljima i dovoljna je najmanja varnica da izazove požar. Tako da pridržavanje i jedno odgovorno ponašanje sigurno će smanjiti nastanak požara na otvorenom prostoru. Kako navode u vatrogasnoj službi u većini slučajeva, ko je krivac za izazvani požar se ne zna, a oni čije parcele nisu osigurane ostaje bez useva i nadoknade za nanetu štetu. Kako bi došlo do smanjenja požara na otvorenom, vatrogasne službe će pojačati kontrole, posebno na mestima u blizini njiva.